Poštovani članovi SPS-a i simpatizeri, u ime opštinskog odbora SPS Pirot vas pozivam da u nedelju 16. marta izađete i glasate za Ivicu Dačića i koaliciju SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija na rednom broju 2. To znači da glasate za privredni razvoj Juga Srbije, za zaštitu prava radnika, penzionera, đaka i zato ne propustite da ne glasate. Izlaskom rešavate svoju sudbinu, znači sudbinu ličnu i opšte položaj ovih principa koje smo mi ponudili u ime Socialističke partije Srbije. Hvala. Mi ne tražimo kredit od naroda na vlada. Socialistička partija Srbije daje garanciju, mi smo partija naroda u službi naroda. Pozivam sugrađane da izađu na izbore 16. marta, ovo je pravo vreme da njihovo da za listu broj 2, Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, bude garancija za normalan život.